Poštovani gledoci, dobar dan, pratite Globus, a 4. decembar, ponedeljak, obeležile su sledeće vesti. Otvorena dva nova objekta preškolske ustanove Nata Veljković. U toku je reakreditacija Doma zdravlja Kruševac. Položeno cveće na spomenik kod fontane srpskim ratnicima. U centru Osi obeležen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. U utorak manji porast temperature, maksimalna temperatura 7 stepeni. Radovi na izgradnji istočne obilaznice oko Kruševca, deonice od mosta u Dedinji do Moravskog koridora, obišao je prvi na izbornoj listi Aleksandar Vučić, Kruševac ne sme da stane, Bratislav Gašić. U toku je završetak zemljanih radova, a završetak ove deonice istočne obilaznice oko Kruševca u dužini od 1900 metara očekuje se u septembru iduće godine. Vrednost investicije je 800 miliona dinara. Obilazeći radove koji su se uveliko zahuktali, prvi na izbornoj listi Aleksandar Vučić, Kruševac ne sme da stane, Bratislav Gašić istakao je da je izgradnja ovog dela istočne obilaznice od strateške važnosti za Kruševac. Radove izvodi Tehnogradnja. Direktor ovog kruševačkog građevinskog preduzeća Nikola Petrović kaže da sve ide po planu. Trenutno se izvode radovi na izradi nasipa, zatim kolege iz elektrostruke pomeraju, da kažem, instalacije koje trenutno smetaju izgradnji i očekuje se nastavak, da kažem, betonskih radova na jednom nadvožnjaku na kraju naselja Bivolje, tako da će kompletni radovi, ako sve bude kako treba, biti završeni negde u septembru sledeće godine. Radi se o brzoj saobraćajnici sa dve kolovozne trake, kompletno osvetljenoj, sa pešačkom stazom sa jedne strane, dužine 1900 metara, investitor celokupnog projekta JP Putevi Srbije, vrednost projekta je nekih za sada 800 miliona dinara, koje je raspoređeno u neke dve faze zemljanih radova i ostatka. Zemljani radovi su skoro završeni, a ostatak radova, da kažem, u veliko kreće. Prema podacima iz Puteva Srbije, u toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za nastavak istočne obilaznice od kružnog toka Parunovac do Bruskog puta u dužini od 5 km. A početak radova se očekuje po završetku deonice od mosta u Dedini do Moravskog koridora. Ministarka prosvete profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović u prisustvu ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, predsjednice privremenog organa Kruševca Jasmine Palurović i Vesne Živković, direktorke preškolske ustanove Nata Veljković, svečano je otvorila dograđene vrtiće Golub Mira i Labud. Današnjim otvaranjem ustanova proširuje kapacitete za još minimum 200 dece i otvara 22 nova radna mesta. Realizacijom ovog projekta ustanova je dobila još 1000 kvadrata korisnog prostora za decu, dok je vrednost uloženih sredstava 70 miliona dinara. Istakla je Ivana Odović, vaspitač. Smo otvorili po 500 novo izgrađenih kvadrata i vrtića Labud, u kome se nalazimo, i vrtića Golub Mira. I ovim projektom ustanova je dobila 1000 kvadrata korisne površine u potpunosti opremljenih i nameštajem, zahvaljujući partnerskoj saradnji Fondacije Novog Đoković. Predškolska ustanova Nata Veljković osnovana je 1979. godine. Danas ima 13 namenski građenih objekata u gradu i 35 vaspitnih grupa na seoskom području, koje se bave vaspitanjem i obrazovanjem dece u godini pred polazak u školu. U ustanovi je zapošljeno 400 radnika koji svojim savesnim radom doprinose da ustanova bude jedan od stubova održivog razvoja lokalne zajednice. Vrtić Golub Mira izgrađen je 1985. godine sa kvadraturom od 1166 kvadrata, a obuhvat dece bio je 250. Od danas korisna površina mu je povećana za 500 kvadrata, a brigu o deci vodi će 40 zaposlenih lica. Vrtić Labud izgrađen je 1986. godine, korisne površine 1081 kvadrat, obuhvat dece je 225 i broj zaposlenih lica je do danas bio 29. Muzika.
Dom zdravlja Kruševac je 2016. godine dobio akreditaciju na maksimalnih 7 godina, koja ističe i u naredna 3 dana radit će se reakreditacija. Kako je istakla direktorka Doma zdravlja dr. Marina Kostić, mnogo truda i rada je uloženo u prethodnom periodu, radilo se na unapređenju kvaliteta rada i usluga, te se nada da će ova ustanova ponovo dobiti akreditaciju na maksimalnih 7 godina. Uloženo je mnogo rada u toku ovih 7 godina, jer smo mi svake godine imali kontrolu kada su u pitanju spoljašnji ocenjivači. Svake godine smo, znači u novembru mesecu, imali kontrolu da se vidi da li smo uveli neke nove procedure. Tako da je to stvarno veliki rad, kompletno svih zdravstvenih radnika. Ali ono što hoću da kažem, da ovaj tim za spoljašnje ocenjivanje koje sada dolazi, koji treba da nas reakredituje, ja se nadam da ćemo dobiti maksimalni broj godina, jer smo stvarno, trudimo se, a to je 7 godina. To je doktorka Vesna Malićanin kao vođa tima, zatim doktorka Milana Pešić i viša medicinska sestra Aleksandra Stojilković. Na čelu toga svega stoji i naš predstavnik iz Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova, a to je gospodin Vlada Davkovski. Šta u stvari predstavlja ta akreditacija i to spoljašnje ocenjivanje? Ceo taj tim ocenjuje kvalitet rada i pruženih usluga u zdravstvenoj ustanovi u odnosu na standarde za akreditaciju ustanova koji su na primarnom nivou. Znači, već postoje standardi i sada kako se mi uklapamo, pišući procedure, i to mi to sami radimo, napisali smo 522 procedure, normalno shodno promeni nekih stvari koje se dešavaju u domu zdravlja ili uopšte u zemlji ili epidemiološke situacije kao što je bio COVID, mi smo normalno revidirali procedure, uvodili nove procedure. Sada trenutno imamo 522 procedure i ono što je jako bitno, da 12 timova učestvuje u akreditaciji, a to je tim za opštu medicinu, zatim tim za ginekologiju, tim za pedijatriju, tim za polivalentnu patronažu, tim za stomatološku zdravstvenu zaštitu, to je od tih medicinskih službi, a takođe imamo i tim za životnu sredinu, zatim tim za upravljanje informacijama, svakako da ne zaboravimo, imamo tim za rukovođenje i upravljanje i tim za ljudske resurse. Znači, mnogo rada, mnogo truda tokom cele godine i ono što je najvažnije, pored svih tih procedura koje se napišu, sa svim tim procedurama moraju da budu upoznati svi zaposleni i da znaju da je to urađeno, da se te procedure rade ne samo da se poboljša kvalitet, znači usluga, odnosno da naši korisnici budu zadovoljni koje pružamo njima, nego vrlo je bitno da se mi brinemo i o bezbednosti samih pacijenata i o bezbednosti samih zdravstvenih radnika. Na spomen obeležje srpskim ratnicima na fontani u znak sećanja na vojne ratne veterane cveće su položili predstavnici grada. Dan vojnih veterana obeležava se 4. decembra u znak sećanja na potpisivanje primirja u Prvom Balkanskom ratu 1912. godine. Cveće i vence svima koji su dali doprinos u očuvanju otadžbine položili su predstavnici lokalne samouprave, Rasinskog upravnog okruga, Vojske Srbije, Saveza rezervnih vojnih starešina, Udruženja boraca narodno-oslobodilačkih ratova, kao i predstavnici Udruženja vojnih penzionera. Prigodnim programom u centru Osi obeležen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, kojem je prisustvovala predsednica privremenog organa grada Kruševca Jasmina Palurović sa saradnicima i upravnik vaspitno-popravnog doma Miloš Ristić. Direktorka centra osoba sa invaliditetom Nevena Lazarević zahvalila se prisutnima na nesebičnoj podršci koju pružaju. Mnogo nam je drago što su se ove godine najavili sami naši dragi gosti koji preko cele godine misle na nas. Mislim takođe da stalno nam pomažu u svemu onome što mi osmislimo. Oni su tu da nam budu vetar u leđa, pa evo i danas na današnji dan su ovde. Zahvalila bi se predsjedniku privremenog organa Jasmini Palurović i njenim saradnicima, kao i upravniku vaspitno-popravnog doma, takođe i radionici kolača Natalina, koji su eto danas došli ovde kod nas da se druže sa nama i da nam ulepšaju naš dan.
Ustanova Centar za osobe sa invaliditetom ima 25 korisnika u dnevnom boravku. Evo, ovim putem bih spomenula da nam je skoro bila iz inspekcija iz nadležnog ministarstva, da uskoro očekujemo obnovu licence za dnevni boravak i time bismo završili ovu godinu 2023. Isto tako bih najavila mnogo projekata što očekujemo u 2024. godini, naravno uz Božiju pomoć i ljudi koji nas vole, poput ovih koji su danas naši gosti. Korisnici centra su ovom prilikom izveli i prigodan program. Inače, ovaj datum se obeležava od 1992. godine, kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju kojom se sve zemlje pozivaju na obeležavanje tog dana. Cilj je da se osobama sa invaliditetom omogući jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u upravljanju društvom u kome žive. Grad Kruševac u partnerstvu sa Agencijom za regionalni razvoj Rasinskog okruga realizuje projekat Osnažene i odvažene u okviru programa Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti. Tim povodom u gradskoj upravi je održana motivaciona radionica u okviru ovog projekta. Osnovni cilj projekta je povećanje saznanja žena o načelima povelje rodne ravnopravnosti, kao i sticanje novih znanja i vještina iz oblasti ženskog preduzetništva, mogućnostima udruživanja i međusobnog povezivanja. Danas se formalno ne završava projekat, već će sledeće nedelje biti organizovana jedna studijska poseta u udruženju Nadežda Petrović iz Čačka, radi se o udruženju poslovnih žena, žena koje imaju bogato iskustvo kada je pitanje bavljenje preduzetništvom, koje već dugi niz godina sa velikim uspjehom vode svoje firme, tako da će naše preduzetnici imati priliku da čuju nešto više od njih, da čuju njihova iskustva, da čuju možda nešto više o problemima i preprekama sa kojima su se one suočavali kada su krenuli u sve ovo, ali da naravno razmene svoje ideje, da predstave svoje proizvode, svoje usluge i da na taj način steknu kontakte koji će im biti od velike koristi bez obzira da li se već bave ili imaju želju da se u budućnosti bave preduzetništvom. Indira Popović, predavač na ovoj motivacionoj radionici, istakla je da je cilj da se osnaže žene kako bi se oprobale u preduzetništvu. Ja sam donela i neke primere dobre prakse iz Novog Sada, iz Vojvodine, pošto sam vodila Startup Akademiju za našu pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam na čelu sa doktorom Nenadom Ivaniševićem. Radili smo Startup Akademiju za 300 žena iz 10 gradova Vojvodine i to se pokazalo jako dobro i smatram da te primere dobre prakse treba da širimo po celoj Srbiji i prosto da osnažimo žene. Takođe sam i osmislila prvu digitalnu platformu ženskog biznisa u Srbiji, u regionu, gde se žene povezuju, gde prave svoje profile. Podelili smo u biznisu inkubaciji. Znači, jako je važno da ohrabrimo žene i da ih naučimo kako da uzmu život u svoje ruke i kako da ono što dobro rade iz hobija prebace u svoj mali biznis. Na taj način preduzetništvo više nije pitanje, preduzetništvo je odgovor, što znači da ipak kad radite neki vaš mali biznis od kuće, možete bolje da kanališete vreme i da se posvetite i porodici i deci i biznisu i to je jako važno. Projekat Osnažene i odvažene realizuje se u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti faza 2, koji sprovodi Agencija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u partnerstvu sa Koordinacionim telom za rodnu ravnopravnost Vlade Republike Srbije uz finansijsku podršku Evropske unije. Vozač kamiona iz za sada nepoznatih razloga udario je u zgradu PIO fonda koja se nalazi u centru grada. Pretpostavlja se da je izgubivši kontrolu nad vozilom udario u semafora, potom i u zgradu. Povređenih prolaznika nije bilo na sreću, a policija utvrđuje uzrok saobraćajne nezgode. Kako navode očevici, nezgode koji su se u tom trenutku nalazili u zgradi PIO fonda, nakon jakog udarca su izašli i pozvali hitnu pomoć. Također kažu da je vozač kamiona sam ušao u sanitet. Aktivisti Srpske napredne stranke gradskog odbora Kruševac na trgu glumaca održali su promotivni štand i nastavili razgovor sa sugrađanima.
Članovi gradskog odbora Srpske napredne stranke Kruševac na promotivnom štandu na Trgu glumaca nastavili su razgovore sa sugrađanima o aktuelnim problemima i planovima. Kandidat za odbornik Aleksandar Milićević osvrnuo se na rad ove političke partije u prethodnih 11 godina. Srpska napredna stranka je u prethodnih 11 godina uložila veliki rad i trud i realizovala velike projekte. Dokazali smo i pokazali smo kako treba da se vodi ozbiljna i odgovorna politika. A to možemo da vidimo danas i prema našem budžetu grada Kruševca, koji je razvojni, koji nije kreditno zadužen, budžet koji je razvojni i on danas iznosi 6 milijardi dinara. Što mogu da kažem da i nije bio slučaj 2012. godine kada smo preuzeli vlast u gradu Kruševcu od žute elite. Tada je budžet iznosio 1.850.000.000, od toga polovina budžeta bila je kreditno zadužena. Što možemo da vidimo danas, ko vodi ozbiljnu i odgovornu politiku, a to je Srpska napredna stranka. I za nas su realizovani projekti, ispred nas su projekti budućnosti. Tako da ćemo i u daljem periodu nastaviti da otvaramo nove fabrike, privreda nam je u gradu razvijena. Evo već ukoliko u toku ove nedelje otvorit ćemo deonicu autoputa do Koševa. Grad Kruševac je jedini grad koji će imati dve naplatne rampe i tu će se zaposliti veliki broj ljudi. Takođe, istog dana otvorit ćemo i postavit ćemo i kamen temeljac za novu fabriku Kromberg i Schubert, koja će zaposliti veliki broj ljudi. Ako se prisetimo samo od 2000. do 2012. godine, u toku privatizacija 46.000 kruševljana je izgubilo radna mesta. I tada je nezaposlenost u gradu Kruševcu na Nacionalnoj službi za zapošljavanje iznosila 39,7%, a sada je taj broj smanjen čak na 7%. Kada budemo otvorili ove dve fabrike, kao što sam rekao, Kromberg i Schubert i autoput, ta nezaposlenost biće smanjena na minimum. Milićević je ovom prilikom pozvao sugrađane da podrže Srpsku naprednu stranku 17. decembra, jer Srbija ne sme da stane, Kruševac ne sme da stane. I za kraj gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Utorak manji porast temperature uz oblačenje i moguću slabu kratkotrajnu kišu. Vetar slab južni i istočni, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura minus 4, maksimalna dnevna 7 stepeni. U sredu na oblačenje sa kišom, a na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine sa snegom. Vetar slab južni i jugoistočni, a popodne zapadni. Minimalna jutarnja temperatura od minus 1 do 3, maksimalna od 3 do 6 stepeni. U četvrtak malo hladnije sa kišom, susnežicom i snegom povremeno. Popodne prestanak padavina na zapadu Srbije. U petak suvo uz manji porast temperature. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Pratili ste Globus, hvala na pažnji i prijatan dan.